Predsednik Aleksandar Vučić izrazio je uverenje da će ove godine biti povećanje plata medicinskih sestara za 10%, a možda i više. Svake godine možemo da povećavamo plate, zavisno od rasta i stanja budžeta. Verujem da će ove godine ići svakako dodatnih 10%, a nadam se i više za medicinske sestre. Ako svake godine tako budemo radili, to je kumulativno sledeće godine više od 30%, rekao je Vučić za TV Prvu. Uz konstataciju da je prosečna plata u Srbiji 465 evra, Vučić je rekao da je promašio za godinu dana, ali da će prosečna plata biti 500 evra, da će penzije biti veće i ljudi zadovoljniji. Govorit ćemo o platama medicinskih sestara i tehničara. Rekao je da oni danas imaju 20% veće plate nego 2014. godine pre smanjenja. Sa novim povećanjem očekujem da će to preći 30-35%, rekao je Vučić. Plan upisa u srednje škole za školsku 2019-2020. Godinu na teritoriji grada Zaječara i opština Knjaževac, Boljevac i Sokobanja bila je tema sastanka koji je održan u Zaječarskom upravnom okrugu. Rukovodilac školske uprave Zaječar Jasna Vasić i stručni saradnik regionalne privredne komore Zaječarskog i Borskog upravnog okruga Tatjana Račić potvrdile su da je predlog plana upisa za školsku 2019-2020. Godinu realan u odnosu na broj učenika koji završavaju osnovnu školu. Prethodno je školski odbor svake škole razmatrao i usvojio plan upisa. Vlada Srbije usled uspešne finansijske konsolidacije i dodatnih sredstava koja su time obezbeđena donela uredbu koja predstavljaju finansijsku podršku poljoprivrednim proizvođačima za kupovinu dizel goriva u iznosu od 20 dinara za litar do 60 litara goriva po hektaru, a za najviše 20 hektara poljoprivrednog zemljišta, objavljeno je na sajtu RTS-a. Za ovu namenu obezbeđeno je ukupno 1,9 milijardi dinara, a prijave se mogu podneti Upravi za trezor od 1. marta do 31. aprila, saopštila je Vladina kancelarija za saradnju sa medijima. Vlada Srbije nastavit će u 2019. godini sa višegodišnjom praksom razvoja savjetodavnih poslova u poljoprivredi. Usvajanjem uredbe o utvrđivanju godišnjeg programa razvoja savjetodavnih poslova u poljoprivredi u ovoj godini, poljoprivrednim proizvođačima obezbediće se pružanje besplatnih informacija, stručnih savjeta, pomoći i usluga u cilju povećanja konkurentnosti i modernizacije poljoprivredne proizvodnje. Za pružanje savjeta i informacija poljoprivrednicima, udruženjima i zadrugama obezbeđena su sredstva u iznosu od 347 miliona dinara, navedeno je u saopštenju. Lovci u Srbiji spremaju se za odstrel divljih svinja, ne bi li se sprečila pojava afričke kuge svinja u našoj zemlji. Podatak da je u planu da se u naredna 2 do 4 meseca populacija divljih svinja redukuje za čak 70% u određenim područjima, nije ostavila građane ravnodušnim. Stručnjaci ističu da je ova mera neophodna jer ekonomska šteta od afričke kuge svinja može biti ogromna. Kako je Branislav Nedimović, ministar poljoprivrede, izjavio, odstrel divljih svinja neće ugroziti njihovu populaciju, a ta mera je neophodna kako bi se što više redukovao broj eventualnih prenosilaca virusa afričke kuge. Zbog toga će i lovni inspektori zajedno sa ljudima iz Uprave za šume ići po terenu. Ministar je rekao da se bira između dva zla, jer je ugrožena ogromna populacija svinja na farmama, a Srbija ima dobar izvoz i ekonomski bi bilo neopravdano da se prepusti slučaju, pišu Večernje novosti. Vreme u Timočkoj krajini je oblačno, u pojedinim mestima pada slaba kiša. Kolovozi 1., 2. i 3. prioriteta su delimično vlažni. Vidljivost je dobra. Sitnih odrona ima duž svih nestabilnih kamenih kosina, u klisurama, usecima, zasecima. Najizraženi su na Đerdapskoj magistrali. U Zaječaru do kraja dana oblačno vreme, povremeno sa slabom kišom, koja će tokom noći preći u sneg. Najviša dnevna temperatura 7 stepeni.